Zadužbina Nikolaja Timčenka u saradnji sa Leskovačkim kulturnim centrom organizuje tradicionalnu kulturnu manifestaciju Dani Nikolaja Timčenka, koja se održava 8. i 9. decembra. Ovogodišnji dobitnik nagrade Nikolaj Timčenko, namenjen najboljim srpskim delima iz oblasti nauke i književnosti, je Marko Nedić, književni kritičar i esejist za knjigu Čaranje i pletenje priče, ogledi o savremenoj srpskoj prozi koju je objavio beogradski izvođač Filip Višnjić. Dani Nikolaja Timčenka svečano će biti otvoreni u petak 8. decembra u 19:30, dok je dodela nagrade Nikolaj Timčenku u subotu 9. decembra u 12:00 u kamernoj sali Leskovačkog kulturnog centra. Na otvaranju dana Nikolaja Timčenka najpre će govoriti predsednik zadužbine Nikolaj Timčenko Jovan Pejčić o godini za nama. Potom će uslediti obraćanje Dragane Bedov o Nikolaju Timčenku u krugu savremenika. Njen rad nosi naziv književni kritičar Nikolaj Timčenko. A zatim će biti održana tribina o temi Nikolaj Nenin o Sretenu Mariću. Radi se naime o delu koje je objavila zadužbina Nikolaj Timčenko iz Leskovca i izdavačka kuća Neopres iz Beograda i, kao što znate, po tradiciji prošlogodišnji dobitnik nagrade Nikolaj Timčenko na novim susretima predstavlja knjigu koja je objavljena u izdanju zadužbine. O ovom autoru i delu govorit će književni kritičari Dragan Radović, Biljana Mičić, Vladimir Mičić i Jovan Pejčić. I ovogodišnji dani Nikolaja Timčenka završavaju se u subotu u 12:00 dodelom nagrade Nikolaj Timčenko ovogodišnjem dobitniku, to je Marko Nedić. Uz Čaranje i pletenje priče Marka Nedića u najužem izboru za nagradu bile su i knjige Slobodana Vladušića, književnosti i komentari, i Marka Paovice, Metakritički izleti. Marko Nedić je dugo godina prisutan na našoj književno-naučnoj sceni, bavi se savremenom srpskom prozom, jedan je od najznačajnijih istraživača upravo naše savremene srpske proze, do sad iz te oblasti objavio 8 knjiga, a ove godine je objavio 2 knjige koje se tom tematikom bave, jedna je Povratak priči u izdanju Akademske knjige iz Novog Sada, a druga je upravo nagrađena Čaranje i pletenje priče u izdanju beogradskog izdavača Filip Višnjić. Ove knjige deluju komplementarno i onako kako se pogledaju zajedno, one u stvari predstavljaju jednu vrstu sinteze. Dakle, nazire se sinteza jedna o svim tim poetičkim strujenjima u srpskoj prozi poslednje decenije prethodnog veka i deceniju i po ovoga veka. Ono što Marko Nedić ovde ističe jeste polifonija, jeste ovaj poetičko mnogoglasje u savremenoj srpskoj prozi i on to prati od autora do autora. Ono što ovu knjigu naročito ističe, knjigu Čaranje i pletenje priče, jeste da uz taj sintetički pregled u uvodnoj studiji on pristupa velikom broju autora naše savremene proze, čak 26 ogleda donosi i on uvijek ide iz konteksta. Marko Nedić ide u red najznačajnijih proučavalaca savremene srpske proze, kojom se on intenzivno bavi od ranih 70. godina prošlog stoljeća. O srpskoj pripovedačkoj umetnosti objavio je do sad 8 knjiga.